Napadi na novinare i pretnje medijima ređaju se poslednjih meseci. Najdrastičniji primjer je paljenje kuće novinara Milana Jovanovića. Osumnjičeni su nekoliko nedelja nakon napada identifikovani i uhapšeni. Ali dometi istrage ostaju međutim daleko od očiju javnosti. Da li su tužioci i mediji na različitim stranama? Šta radi tužilaštvo, a šta novinari? Gosti Senke Vlatković-Odavić su Branko Stamenković, tužilac za visokotehnološki kriminal i član radne grupe za bezbednost novinara, i Ivana Stevanović, izvršna direktorka fondacije Slavko Ćuruvija. Insider debata, televizija N1, sreda u 21 čas.